Ευρωπαϊκή για ένα λεπτό, η κυρία Μάλετιτς. Zahvaljujem predsjedavajući. Čestitam na početku kolegi Vajglu na izvrsno pripremljenom izvješću. A poštovani povjereniče Hahn, za vas imam dvije molbe. Jedna je da pronađemo mehanizme kako ojačati administrativne kapacitete u delegaciji Europske unije u Makedoniji, jer je Makedonija izgubila 70 milijuna eura, decommitment IPA je toliki, a sustav je zapravo centraliziran i ta sredstva ugovara delegacija. Dakle, to bi morali izbjeći u sljedećim periodima. Druga molba vezana je uz vraćanje tih 70 milijuna eura Makedoniji kako bi se iskoristili za upravljanje migrantskom krizom, jer ova država mora uložiti jako puno u upravljanje granicama i kvalitetno smještanje izbjeglica. 70 milijuna izgubljenih je jako puno. I isto tako vas molim da uzmemo u obzir da sve ovo što je pred Makedonijom za odraditi su trebale odraditi i druge države u pregovorima i puno brže i uspješnije su bile kad su pregovori bili otvoreni. Hvala. Ευχαριστώ. Ολοκληρώθηκε ο κύκλος των εγγεγραμμένων ομιλητών για την έκθεση προόδου 2015 για την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Περνάμε στην διαδικασία Catch the Eye. Έχω δεχτεί 8 αιτήματα από σχεδόν όλες τις πολιτικές ομάδες.